Tuzlanski kanton već 3 godine bilježi pad proizvodnje mlijeka, dok na primjer Unsko-sanski kanton bilježi rast. Generalno i u Federaciji Bosne i Hercegovine u prošloj godini proizvedeno je 5 miliona litara mlijeka manje. Farmeri poručuju da su iscrpljeni fizički, psihički i financijski zbog sve većih cijena repromaterijala, te traže veća sredstva iz budžeta. Poseban im je problem početak godine kada počinju planiranja, a kasne poticaje. Za nas je ovaj period godine uvijek jedan od najtežih perioda, ova proljetna sjetva. Znači, to kad nam dođe vrijeme tog te sjetve, mi smo uvijek u najtežoj situaciji. Zato što nam uvijek i taj četvrti kvartal predstavlja te velike probleme koji bi nama dosta olakšao tu situaciju da ga dobijemo na vrijeme. U Tuzlanskom kantonu je trenutno oko 8.500 muznih grla. Proizvođači mlijeka se pitaju da li sijati kabastu hranu. Već sam naručio kukuruz. Znači, tu moramo na vrijeme, gnojivo još nisam, čekamo pad cijena, tako su nam najavili, malo je nafta je opala, kukuruz je od 105 do 165, znači 25.000 zrna, što je nenormalno poskupilo za nas. Tuzlanski kanton raspolaže sa oko 32% poljoprivrednog zemljišta u Federaciji Bosne i Hercegovine, ali ne povlači najviše poticaja. Zbog toga grupacija mljekara Tuzlanskog kantona nastoji da formira zahtjeve ka višem nivou, da bi se povelo računa ovoj proizvodnji, kaže Eldin Klibanović, predsjednik grupacije. Mi ćemo tražiti ovih dana hitan sastanak sa premijerom koji bi trebao, mislim, izaći u susret ovim ljudima koji moraju čim prije imati sredstva na računima da bi mogli obaviti kvalitetnu proljetnu sjetvu. Prošla godina je za poljoprivrednike u Bosni i Hercegovini bila izuzetno teška zbog suša, ali enormnog rasta cijena koncentrata i repromaterijala izazvanog ratom u Ukrajini. Najviše posljedica osjetilo se upravo u animalnoj proizvodnji. Ključnu ulogu u popravljanju stanja, tvrde poljoprivrednici, imat će program raspodjele novčanih podrški, kako u Federaciji Bosne i Hercegovine, tako i na Tuzlanskom kantonu.